povećanje cijene struje je već eh, kroz bonifikaciju i subvencioniranje iznevelisano, ali u svakom slučaju eh, konačne informacije i konačni rezultate ćete dobiti na kraju godine, ali u svakom slučaju ćete ucati na pozitivno eh, poslovanje elektroprivrede i najavljujemo i očekujemo pozitivan poslovni rezultat i pored zatečenog šed, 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 gubitka na polugodište 16 miliona.